Inače, vlasnica televizije Pink Milica Mitrović najavila je na Instagram profilu vanrednu emisiju pod nazivom Elita 8, koja će, kako kaže, potresti Balkan. U realitu Elita 8 veliki šef uputio je učesnicima još jedno pismo, te ih je obavestio da prodavnica je otvorena. Draga Elito, prodavnica je upravo otvorena, moći ćete svi da kupujete. U prodavnici ne sme da bude više od 4, a radnja radi do 9. Prednost imaju odabrani, glasilo je pismo. Svi su odmah potrčali kako bi obavili sve ono što se mora u ovim trenucima, pa je nastala opšta pomama. Inače, vlasnica televizije Pink Milica Mitrović najavila je na Instagram profilu vanrednu emisiju pod nazivom Elita 8, koja će, kako kaže, potresti Balkan. U ovoj spektakularnoj emisiji voditelj Darko Tanasijević će dobiti priliku da ugosti potencijalnog biološkog oca takmičara Reality Elita 8, Nenada Ćubića, sutra u 12 časova na televiziji Pink. Ova najava izazvala je veliku pažnju i uzbuđenje širom regiona, a fanovi sa nestrpljenjem iščekuju ovaj neobičan susret. Ova najava izazvala je ogromno interesovanje javnosti, a mnogi se pitaju šta ih tačno očekuje u ovoj vanrednoj emisiji Elita 8. Će definitivno biti emisija koja će izazvati mnoge polemike i intrigirati gledaoce. Mogućnost susreta potencijalnog biološkog oca Nenada Ćubića s voditeljom Darkom Tanasijevićem sigurno će izazvati burne reakcije. Nenad Ćubić, takmičar Reality Elita 8, postao je centralna figura ove vanredne emisije. Njegova potraga za biološkim ocem izazvala je ogromnu pažnju javnosti, a sada će imati priliku da se suoči sa mogućim kandidatima. Nenadova priča već sada intrigira mnoge, a ova emisija će sigurno dodatno rasplamtati interesovanje za njegovu životnu priču.